Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Nastavljamo sa čitanjem knjige Život Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Autor Hazreti Mirza Bashuruddin Mahmud Ahmad, Halifatul Mesih II za Ahmedija muslimansku zajednicu. Kao što sam već najavila pred kraj 4. dijela, u ovom dijelu možete gledati hidžra, suraka u potjeri za poslanikom. Poslanik stiže u Medinu. Ebu Ejub Ansari kao poslanikov domaćin, svjedočenja Anasa, dolazak poslanikovih ukućana iz Mekke i temelj za džamiju. Salli ala Salli ala habibina Salli ala Muhammad. Slijedi priča u vezi hidžre. Ova grupa Medinlija se vratila u Medinu, a poslanik i njegovi sljedbenici su počeli pripremati za selidbu. Porodica za porodicom su počele nestajati iz Mekke. Muslimani, sigurni da je Božje kraljevstvo blizu, bili su puni hrabrosti. Ponekad su cijele ulice ostajale prazne u toku noći. Ujutro bi Mekanlije vidjeli zaključana vrata i shvatili da su stanovnici iselili u Medinu. Rastući utjecaj islama ih je zapanjivao. Na kraju, nijedan musliman nije ostao u Meki osim robova koji su prihvatili islam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu anhu i Ali radijallahu anhu. Mekanlije su shvatili da će njegova žrtva uskoro pobjeći. Poglavice su se ponovo okupile i odlučile da sada trebaju ubiti poslanika sallallahu alejhi ve sellema. Posebnim Božjim planom izgleda da je dan koji su odredili da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio određen za njegovu hidžru, iseljenje. Kad se mekanska grupa okupljala ispred poslanikove kuće s namjerom da ga ubiju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao napolje u tajnosti. Mora da su se Mekanlije plašili da će poslanik preduhitriti njihov plan. Oprezno su išli svojim putem i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored, mislili su da je neko drugi i povukli se da ne budu opaženi. Poslanikov sallallahu alejhi ve sellem najbolji prijatelj Ebu Bekr radijallahu anhu bio je dan ranije obaviješten o poslanikovom planu. Pridružio mu se tačno na vrijeme i onda su obojica napustili Meku i našli sklonište u pećini nazvanoj Thaur, oko 3,5 milje od Mekke preko brda. Kad su Mekanlije saznali za poslanikov bijeg, sabrali su i poslali odred u potjeru. Predvođeni tragačem stigli su do Thaura. Stojeći na ulazu pećine u kojoj su poslanik i Ebu Bekr sjedili, skrivajući se, tragač je rekao da je Muhammed ili u pećini ili se uzdigao na nebo. Ebu Bekr radijallahu anhu je ovo čuo i njegovo srce je klonulo.
neprijatelj nas je skoro uhvatio, prošaputao je. Ne boj se, Bog je s nama, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja se ne bojim za sebe, nastavio je Ebu Bekr radijallahu anhu, nego za tebe, jer ako ja umrem, ja sam samo običan čovjek, ali ako ti umreš, to će značiti smrt vjere i duha. Čak kad bi tako i bilo, ne boj se, uvjeravao ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nas nije dvoje u ovoj pećini, tu je treći Bog. Bilo je određeno da se mekanski zulum završi. Islam je morao imati priliku da napreduje. Oni koji su ih gonili bili su prevareni, rugali su se oštroumnosti tragača. Rekli su da je otvor pećine i suviše velik da bi se bilo ko unutra sklonio, jer sa zmijama niko nije siguran. Da su se samo malo sagnuli, mogli su vidjeti dvojicu kako sjede, ali nisu i napuštajući tragača, vratili su se u Meku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu su 2 dana čekali u pećini. Treće noći su prema planu do pećine dovedene 2 brze kamile, jedna za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za vodiča, a druga za Ebu Bekra i njegovog slugu Amra bin Fuhajra. Salli ala Muhammadin. Slijedi priča Suraka u potjeri za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Prije nego što su krenuli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao natrag na Meku. U njegovom srcu su provrle emocije. Meka je bila njegovo rodno mjesto. On je tu živio kao dijete i kao zreo, odrastao čovjek i tamo je primio Božji poziv. To je bilo mjesto gdje su njegovi preci živjeli i širili se od vremena Ismaila. S ovim mislima zadnji put je dugo gledao na grad i onda rekao: Meko, ti si meni draža od bilo kojeg mjesta na svijetu, ali tvoj narod mi ne da da živim ovdje. Na to je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: ovo mjesto je izbacilo svog poslanika, ono samo čeka svoje uništenje. Mekanlije su poslije neuspjeha svoje potjere proglasile cijenu za glavu 2 bjegunaca. Kogod uhvati i vrati Mekanlijama Muhameda ili Ebu Bekra, mrtve ili žive, imat će nagradu od 100 kamila. Dat je proglas među plemenima oko Meke. Primamljen nagradom, Suraka bin Malik, beduinski poglavica, krenuo je u potjeru ove grupe i na kraju ih je opazio na putu za Medinu. Vidio je 2 kamile sa jahačima, uvjeren da su to bili poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu. Podboje svog konja. Konj se je propeo i pao prije nego što je otišao mnogo dalje i Suraka je pao s njim. Poslije je Suraka postao musliman i lično ovako prenio ovaj događaj. Nakon što sam pao s konja, ispitivao sam svoju sreću bacanjem strelica na praznovjeran način uobičajan kod Arapa. Strijele su proricale lošu sreću, no nagrada je bila veoma primamljiva. Ponovo sam uzjahao i započeo svoju potjeru i skoro stigao grupu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jahao dostojanstveno i nije gledao natrag. Ebu Bekr radijallahu anhu se međutim neprestano osvrtao natrag.
očito iz straha za sigurnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad sam im se približio, moj konj se ponovo propeo i ja sam pao. Ponovo sam ispitivao strelice i one su ponovo nagovještavale lošu sreću. Kopite mog konja zabile su se duboko u pijesak. Izgledalo je nemoguće da ponovo uzjašem i započnem potjeru. Onda sam shvatio da je ova grupa pod Božjom zaštitom. Zovnuo sam ih i molio da stanu. Kad sam bio dovoljno blizu, rekao sam im o svojoj zloj namjeri, ali da sam sada promijenio svoju namjeru. Rekao sam im da napuštam potjeru i da se vraćam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je pustio da idem, ali je tražio da obećam da nikome neću otkriti gdje su. Bio sam uvjeren da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio istinit i da je za njega bilo određeno da uspije. Tražio sam od poslanika da mi napiše garanciju o miru, da mi posluži kad on postane vrhovni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio od Amira bin Fuhajra da mi napiše garanciju i on je napisao. Kad sam bio spreman da se s tim vratim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je primio objavu o budućnosti i rekao: Suraka, kakvo će biti tvoje stanje kad na svojim rukama budeš imao zlatne narukvice Khosrova? Začuđen na ovim predskazanjem, pitao sam: kojeg Khosrova? Khosrova bin Hormizda, imperatora Irana. Poslanik je rekao: jeste. 60 ili 70 godina poslije toga ovo predskazanje je bilo doslovno ispunjeno. Suraka je prihvatio islam i otišao u Medinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro i poslije njega je prvo Ebu Bekr postao halifa islama, a onda Omer. Iranci su postali ljubomorni zbog rastućeg utjecaja islama i to ih je navelo da napadnu muslimane. Ali su umjesto pobjede nad muslimanima oni bili pobjeđeni. Glavni grad Irana pao je u ruke muslimana, koji su zarobili njegove riznice, uključujući zlatne narukvice koje je Khosrow nosio na državnim obredima. Poslije primanja islama, Suraka je opisao svoju potjeru za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i njegovom grupom i kazao šta se je dogodilo između njega i poslanika. Kad je ratni plijen iz Irana bio stavljen ispred Omera radijallahu anhu, on je vidio zlatne narukvice i sjetio se šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u Suraki. To je bilo veličanstveno predskazanje dato u vrijeme potpune bespomoćnosti. Omer radijallahu anhu je odlučio da pripremi vidljivo ispunjenje ovog predskazanja. Zato je poslao po Suraku i naredio mu da stavi zlatne narukvice. Suraka je protestovao kako je za muškarce u islamu zabranjeno da nose zlato. Omer radijallahu anhu je rekao da je to istina, ali da je ova prilika bila izuzetak. Poslanik je predvidio zlatne narukvice Khosrova na njegovim rukama, zato on treba da ih sada stavi, čak i po cijenu kazne. Suraka je prigovarao zbog odbrane poslanikovog učenja, inače on je želio kao i svako drugi da omogući vidljiv dokaz ispunjenja ovog veličanstvenog predskazanja. On je stavio zlatne narukvice i muslimani su vidjeli da je ovo predskazanje bilo ispunjeno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bijegu postao je kralj. On lično više nije bio na ovom svijetu, ali oni koji su ga naslijedili mogli su se osvjedočiti u ispunjenju njegovih riječi i vizija. Slijedi priča: poslanik stiže u Medinu. Da se vratimo pripovjedanju o hidžri.
Nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otpremio Suraku, nastavio je nesmetano svoje putovanje do Medine. Kad je stigao u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zatekao ljude kako nestrpljivo čekaju. Za njih nije mogao svanuti znamenitiji dan, jer sunce koje je izašlo za Meku počelo je sijati na Medinu. Do njih su stigle vijesti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napustio Meku, tako da su očekivali njegov dolazak. Grupe ljudi su otišli miljama izvan Medine da ga čekaju. Odlazili su ujutro, a uveče su se vraćali razočarani. Kad je na kraju poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao do Medine, odlučio je da nakratko zastane u Kubi, obližnjem selu. Jedan Jevrej je vidio 2 kamile i došao do zaključka da su one nosile poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove drugove. Popeo se na uzvišicu i uzviknuo: "Sinovi Kajla, onaj na koga ste čekali došao je." Svaki pojedinac u Medini koji je čuo ovaj zvuk požurio je do Kuba, dok su ljudi Kuba, oduševljeni dolaskom poslanika među njih, pjevali pjesmu u njegovu čast. Salatu alejka salam. Potpuna jednostavnost poslanika objašnjena je događajem koji se dogodio u to vrijeme u Kubi. Većina ljudi u Medini nisu prije vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su vidjeli njegovu grupu kako sjedi pod drvetom, mnogi su mislili za Ebu Bekra radijallahu anhu da je poslanik. Ebu Bekr radijallahu anhu, iako je bio mlađi, imao je sjediju bradu i bio je bolje odjeven nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tako su se okrenuli prema njemu i sjeli ispred njega, nakon što su mu pokazali odavanje počasti koje pripada poslaniku. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu vidio da su ga greškom smatrali poslanikom, ustao je, uzeo svoj ogrtač i objesio ga nasprem sunca i rekao: "Božji poslaniče, ti si na suncu, ja sam za tebe napravio ovu sjenu." Na fin način on je posjetiocima iz Medine dao na znanje njihovu grešku. Poslanik je ostao u Kubi 10 dana, poslije čega su ga ljudi Medine odveli u svoj grad. Kad je ušao u grad, vidio je kako su svi ljudi, muškarci, žene i djeca, izašli da ga dočekaju. Među pjesmama koje su pjevali bila je i ova: "Mjesec 14. noći je izašao nam iza Alvida. Sve dok među sobom budemo imali onog koji nas poziva Bogu, na nama je obaveza da svoju zahvalnost dajemo Bogu. Tebi, koji si nam poslan od Boga, mi poklanjamo svoju savršenu pokornost." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ušao u Medinu sa istočne strane. Kad su ga ljudi opisali kao mjesec 14. noći, mislili su kako su živjeli u mraku prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao da na njih prospe svoje svjetlo. Kad je poslanik ušao u Medinu, bio je ponedjeljak. Bio je ponedjeljak kad je napustio pećinu Taur. I neobično kao što izgleda, bio je ponedjeljak kad je osvojio Meku 10 godina kasnije. Slijedi priča Ebu Ejub Ansari kao poslanikov domaćin. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Medinu, svako je želio da bude njegov domaćin. Dok je njegova kamila prolazila kroz uličice, porodice su se poredale da ga dočekaju. Oni bi jednim glasom govorili: "Mi smo ovdje sa svojim kućama, imetkom i svojim životima, da te primimo i da ti ponudimo svoju zaštitu."
dođi da živiš s nama. Mnogi su pokazivali veliku želju, išli naprijed i držali uzde kamile i insistirali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjaše ispred njihovih vrata i uđe u njihove kuće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je lijepo odbijao govoreći: Pustite na miru moju kamelu, ona je pod Božjom naredbom. Ona će stati gdje Bog želi da stane. Ona je na kraju stala na mjestu gdje je pripadalo siročadima Banu Nadžar plemena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjahao i rekao: Izgleda da je ovo mjesto gdje je Bog želio da stanemo. I onda pitao kome pripada ova zemlja. Povjerenik siročad je istupio i ponudio mjesto za poslanikove potrebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da neće prihvatiti ponudu besplatno, nego da mu bude dozvoljeno da plati. Dogovorena je cijena i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da na tom mjestu izgradi džamiju i neke kuće. Kad je ovo bilo riješeno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao tko živi najbliže ovom mjestu. Ebu Ejub Ansari je istupio i rekao da njegova kuća je najbliže i da su njegove usluge na raspolaganju poslaniku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je od njega tražio da za njega pripremi sobu u svojoj kući. Ebu Ejubova kuća je bila na sprat. On je ponudio da poslaniku dadne gornji sprat, ali je poslanik više volio da bude na nižem spratu radi pogodnosti njegovih posjetilaca. Predanost poslaniku koju su ljudi Medine imali ponovo se pokazala. Ebu Ejub se složio sa poslanikom i dao mu donji sprat, ali je odbio da spava na spratu pod kojim je živio poslanik. On i njegova žena su to smatrali nepristojnim. Slučajno se razbio bardak s vodom i voda se prosula po podu. Ebu Ejub je, plašeći se da voda ne bi prokapala u sobu u kojoj je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uzeo svoj jorgan i njime posušio vodu prije nego što je mogla prokapati ispod. Ujutro je navratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prenio mu događaje od prethodne noći, tako da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem složio da zauzme gornji sprat. Ebu Ejub je pripremio hranu i otpremio ih na sprat. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jeo koliko je htjeo, a Ejub je pojeo ono što je ostalo. Poslije nekoliko dana drugi su zahtijevali da učestvuju u gostoprimstvu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dok se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije smjestio u svoju kuću i napravio svoj vlastiti aranžman, bio je na smjenu ugošćivan kod ljudi Medine. Slijedi priča svjedočenja Anasa. Jedna udovica imala je samo jednog sina po imenu Anas, 8 ili 9 godina starog. Ona je dovela dječaka poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ponudila ga za poslanikovu ličnu službu. Anas je postao obilježen u historijskim zabilješkama Islama. Postao je vrlo učen čovjek i također bogat. Dostigao je preko 100 godina života i u vrijeme halifa svi su ga visoko cijenili. Zapisano je da je Anas rekao: iako kao dječak je otišao u službu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ostao s njim dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije umro, poslanik nikad nije s njim govorio neljubazno, nikad ga nije upozorio, niti mu je ikad dao dužnost težu od onoga što je on mogao obaviti. U toku svog boravka u Medini poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sa sobom imao samo Anasa. Svjedočenje Anasa zato otkriva poslanikov karakter, kako se razvijao do dana njegove rastuće moći i blagostanja u Medini.
Dolazak poslanikovih ukućana iz Mekke i temelj za džamiju. Kasnije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao svog oslobođenog roba Zeida u Meku da dovede njegovu porodicu i rodbinu. Mekanlije su bile zaprepašteni naglim i dobro planiranim odlaskom poslanika sallallahu alejhi ve sellema i njegovih sledbenika. Zato za neko vrijeme nisu uradili ništa čime bi ga mučili. Kad je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem porodica i porodica Ebu Bekra radijallahu anhu napustila Meku, oni nisu stvarali nikakve teškoće. Ove dvije porodice su nesmetano stigle u Medinu. Za to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je položio temelj za džamiju na mjestu koje je kupio za tu svrhu. Poslije ovoga je izgradio kuće za sebe i svoje drugove. Trebalo je oko 7 mjeseci da budu završene. Stigli smo do kraja i ovog videa. U narednom videu gledat ćete nesiguran život u Medini, zle namjere Mekanlija protiv muslimana, veza bratstva između Ansari i Muhadžira, sporazum između raznih plemena Medine, početak nove smutnje Mekanlija. Mekanlije se pripremaju da napadnu Medinu. To bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.